Dobar dan, ja sam doktorica Nadežda Bilić, oftalmologinja u Poliklinici za oftalmologiju Bilić Vision u Zagrebu. Nalazimo se trenutno u našem laserskom centru u kojem vršimo lasersko skidanje dioptrije metodom LASIK ili PRK. Kao što vjerojatno znate, metoda je namijenjena uglavnom mlađim ljudima od 20. do 40. godine života, radi toga jer se do 20. godine života dioptrija uglavnom mijenja, a poslije 40. ulazimo u takozvanu starosnu dalekovidnost, pa to već komplicira, trebaju nam i posebne naočale za čitanje koje i njih treba riješiti i tako dalje. Malo kasnije ću reći par riječi o tome. Da li ste pravi kandidat za lasersko skidanje dioptrije ovisi o nekoliko faktora. Najprije dob. Već sam spomenula da ispod 20. godine života ne operiramo. Radi toga, jer kako raste naš organizam, a on u pravilu raste do 25. godine života, tako raste i naša dioptrija. Raste oko, povećava se duljina jabučice i raste dioptrija, govorim o kratkovidnosti. Također se može mijenjati i astigmatizam. No, jako je važno da je prije nego što se uopće pristupi pregledu, da se zna da je dioptrija barem godinu dana stabilna i onda je velika vjerojatnost, ako je u toj dobi već godinu dana nije došlo do promjene, da će rezultati koje ćemo postići operacijom manje-više biti trajni. Koji je drugi faktor koji utječe na to da znamo da li smo dobar kandidat? Visina dioptrije. Laserskim skidanjem dioptrije možemo metodom LASIK skinuti do -10 ili 11 dioptrija kratkovidnosti, do 5 dioptrija u dalekovidnosti i 4 do 5 dioptrija astigmatizma. Ako se primjenjuje metoda PRK, onda je moguće skinuti svega do -6 dioptrija kratkovidnost, 4 dioptrije dalekovidnosti i 3 do 4 dioptrija astigmatizma. Metoda LASIK je puno popularnija zbog toga jer tom metodom već sutradan osoba ima praktički vid kakav je imala prije pojave dioptrije, znači 100% vid i vraća se vrlo brzo unutar dan, dva normalnoj dobi života. Ako se radi o PRK metodi, ona je manje invazivna, nema potrebe da se radi po klopčiću u rožnici, međutim oporavak vida je dulji i traje u prosjeku 3 do 4 tjedna. Što još utječe na to da li ste dobar kandidat za lasersko skidanje dioptrije? Debljina vaše rožnice. Ako je rožnica ispod 500 mikrona, onda se u pravilu ne radi metoda LASIK-a. LASIK je ipak rezerviran za nešto deblju rožnicu iznad 500 mikrona, a prosječna debljina ljudske rožnice je 550 mikrona. Ako je debljina rožnice ispod 500, primjenjuje se metoda koju sam spomenula, PRK. Zatim, ako se radi o osobi koja je preko 60 godina života, u pravilu radimo operaciju na očnoj leći i rješavamo greške vida, a ne radimo lasersko skidanje dioptrije. Iznad 40. godine života moguće je primijeniti takozvani monovision, koji onda pokriva i daljinu, a dijelom i blizinu. Oči su vaše najveće blago, vaše najvažnije osjetilo. Stoga brigu o vašim očima sa punim povjerenjem povjerite stručnjacima u Poliklinici Bilić Vision.